Dragi gledaoci, dobar dan. Obnovljeno autobusko stajalište na Bečejskom putu. Do 23. februara otvoren konkurs za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja. U Domu kulture počinju zimska predavanja. I sutra toplo, za ovo doba godine, od srede za hlađenje. Vi pratite dnevnik za 3. februar. Na putu prema Bečeju kod prvih salaša postavljena su dva autobuska stajališta, koja će stanovnicima okolnih salaša, korisnicima naročito u zimskom periodu, obezbediti bezbednije i prijatnije čekanje prevoza. Posebno će đaci koji putuju u školu biti zaštićeni od vremenskih prilika, a postavljena je i korpa sa knjigama, uz koje će vreme čekanja brže prolaziti. Odlukom predsjednika opštine Bačka Topola sredstva u iznosu od 15 miliona dinara opredeljena su za konkurs za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja iz oblasti javnog informisanja. Pravo učešće na konkursu u toku imaju mediji upisani u registar Agencije za privredne registre, pravno lice, privatno preduzeće, odnosno preduzetnik, kao i audio i audio-video produkcije koje imaju potpisan ugovor ili overenu izjavu izdavača ili medija u kojima će programski sadržaj biti emitovani. Pravo učešće na konkursu nemaju izdavači za produkciju i medije koji se finansiraju iz javnih prihoda. Učesnik konkursa može konkurisati samo sa jednim projektom i može podneti zahtev za sufinansiranje najviše do 60% vrednosti projekta. Konkurs je otvoren do 23. februara. Za mere populacione politike u 2020. godini pokrajinska vlada usmjerit će ukupno 650 miliona dinara. Prva mera za cilj ima unapređenje uslova stanovanja za porodice koje dobiju treće ili četvrto dete. U ovoj godini za te namene planirano je 300 miliona, a sredstva će se dodeljivati putem javnih konkursa, od kojih će prvi biti raspisan u februaru. Mera koja podrazumeva materinski dodatak realizuje se od 1. januara 2019. godine i namenjena je nezaposlenim majkama koje rode treće ili četvrto dete. U periodu od 24 meseca one imaju pravo na novčanu pomoć od 15.000 dinara mesečno. Za tu meru u 2020. godini planirano je 300 miliona dinara. Sufinansiranje troškova biomedicinski potpomognutog oplođenja odnosilo se na drugo, treće i svako naredno dete. A novom odlukom starosna granica za ženu pomerena je na 45 godina i parovi stiču ovo pravo i za prvo dete. Za ovu meru planirano je 50 miliona dinara.
Predstava Oblomov izvedena je 18. januara premijerno na kamernoj sceni Miroslav Antić u Senti, a na scenu Bačko-Topolskog pozorišta postavljena je za 8. februar. Dramatizacija dela Ivana Aleksandrovića Gončarova uradio je Egon Savin, a komad je režirao Radovan Zubac. Karte za predstavu su u prodaju Domu kulture po ceni od 250 dinara. Prvo u nizu zimskih predavanja koja se organizuju u okviru Bačko-Topolskih zimskih večeri biće održano u utorak 4. februara u izložbenoj sali Doma kulture. Prirodne vrednosti Severne Bačke tema je o kojoj će govoriti biolog magister Ištvan Hulo. Predavanje počinje u 18 časova. Izložba slikarke iz Subotice Zore Zare Mihalik biće otvorena u izložbenoj sali Doma kulture 14. februara u 18 časova. Slikarka je sledbenica fovizma, ali svoj talenat praktikuje i u oblasti individualnog slikarstva, pri čemu mešovita tehnika i tehnika kolaža imaju istaknutu ulogu u njenom stvaralačkom umetničkom opusu. Postavka će u našem gradu na uvidu publike biti do 7. marta. Zainteresovani za posetu mogu se najaviti putem broja telefona 713-515. Dom kulture opštine Bačka Topola planira uskršnju izložbu na kojoj će predstaviti stare tradicionalne uskršnje narodne običaje, porodična okupljanja i predmete povezane sa uskršnjim običajima do 1960. godina. Kako bi postavka bila što bogatija, organizator je uputio poziv svima koji imaju stare fotografije, razglednice, novinske članke, tekstove, recepte, odnosno predmete povezane sa proslavom tog praznika iz perioda do 60. godina da se jave na telefon 713-515 ili mailom kultura@stcable.net ili da dođu lično u kancelariju Doma kulture, ulica Glavna broj 12, najkasnije do 9. marta 2020. godine. Fotografije će nakon digitalizacije biti vraćene vlasniku. Svi oni koji za ovu izložbu žele da pripreme uskršnja jaja, izrađena i ukrašena različitim tehnikama, eksponate mogu do 2. aprila od 9 do 17 sati u holu bioskopske sale Doma kulture. Izložba će biti otvorena u periodu od 6. do 20. aprila 2020. Ekipa fudbalskog kluba TSC završila je pripreme u Turskoj. Forma je proveravana na većem broju kontrolnih utakmica. Generalna proba pred nastavak prvenstva za plavo-bele biće 8. februara, za kada je zakazana generalna proba uoči prolećnog dela sezone sa ekipom Voždovca. Utorak toplo za ovo doba godine, ali popodne i krajem dana dolazi do naoblačenja sa kišom i zahlađenja na severu Srbije. Najniže temperature u utorak od 4 do 10, a najviše dnevne od 12 do 19 stepeni. U noći između utorka i srede jače zahlađenje sa kišom se premešta od severa ka jugu Srbije. U sredu znatno hladnije sa mogućom susnežicom i snegom. U četvrtak i petak hladno sa slabim snegom ponegde u četvrtak, a u petak suvo sa mrazem ujutru. Za naredni vikend jutarnje mrazevi i suvo tokom dana uz manji porast dnevne temperature. Na kraju naše informativne emisije zahvaljujemo na pažnji i želimo prijatan ostatak dana.